Danas je održana peta izborna skupština gradske organizacije Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Solidarnosti i Pravda Požarevac. PUPS se zalaže za socijalne penzije. Te socijalne penzije imaće pravo ljudi koji su napunili, odnosno dame 63 godine, muškarci 65 godine, a nemaju nikakva primanja. Nisu mogli nikako da ostvare svoje pravo da budu penzioneri. Eto, PUPS predlaže da tim ljudima se daje 12.000 dinara, otprilike da ne bude to ispod 100 evra. To je ta naša solidarnost koja predlažemo i upravo se sad taj predlog nalazi na Skupštini Republike Srbije, pošto je sad i budžet za 2023. godine. Poljoprivrednicima nudimo formiranje zadruge, mini autobuse. To su programi koji idu preko Ministarstva brige o selu, što vodi naš predsjednik Milan Krkobabić. Nudimo useljenje napuštena seoska domaćinstva, da se mladi bračni parove prijavljuju, da imaju svoj krov nad glavom. Preko tog ministarstva, kao što rekoh, nudimo i besplatan mini autobus. To je država, znači, donira opštinama koji su nerazvijeni. Imamo dosta građane koji žive na selu, nemaju nikakav prevoz da dođu do svoje opštine, pa makar i jedan pregled da obave u toku, da kažem, mjeseca. Mihajlovski je dodao i da će u narednom periodu biti pokrenuto nekoliko programa za pomoć poljoprivrednicima kod otkupa poljoprivrednih proizvoda. Na izbornoj skupštini je prisustvovao veliki broj članova kao i predsjednika opštinskih organizacija, koalicijnih partnera i simpatizera. Požarevac je danas kao i ostali gradovi u Srbiji, zahvaljujući mudroj politici predsjednika Aleksandra Vučića, ali također i vas, koalicijnih partnera, postigao izuzetne rezultate. Naše dve stranke koje su u koaliciji na oba nivoa vlasti, i republičkog i gradskog, dele istu viziju. Zato je bilo prirodno da udruženim snagama krenemo da je ostvarujemo. Koristim priliku da u prisustva vrha vaše partije uputim zahvalnost svim penzionerima u Srbiji na velikom zalaganju i razumevanju za neke teške odluke koje su morale biti donešene. Neki od njih direktno su otežavali onako tešku situaciju penzionera, ali oni su po ko zna koji put podneli tu žrtvu i zato im se moramo još više odužiti. Želim da napomenem da ćete na tom putu nama imati posvećenog partnera, a sve u cilju jačanja Srbije i standarda svih njenih građana, ali također jačanja grada Požarevca. Na izbornoj skupštini Dragan Radovanović je izabran za novog predsjednika gradske organizacije Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Solidarnosti i Pravda Požarevac. Također su izabrani potpredsjednici gradske organizacije, članovi stalnog sastava, članovi nadzornog odbora, kao i disciplinske komisije. Yeah.